Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata 'an 'ibadihi ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Kaže, zar oni ne znaju, oni koji čine grijehe i hoće da se kaju, ili oni koji se kaju, zar ne znaju, ubjedljivost dolazi, balam do tebe, zar ne znaju takvi da Allah je taj koji jakobelu teubete, koji prima teubu. Samo to uradi. Neće te tvoj gospodar nikad vratiti. Nikad. Nije kad neko nekome od ljudi uradi, pa mu dođe poslije kada traži halala, kad nikad te halalit neću. Jel tako ili je tako? Međutim, Allah Želešanu, da mu ne znam kakav prema grijeh njemu uradiš i da mu dođeš, prihvata ili ne prihvata? On kaže da prihvata. I gotovo. Jakbalu teubete. Jakhudhu sadaqat. I on je taj, kaže, koji pasti izraza, subhanallah i ladim. Jakhudhu sadaqat. Taj koji kaže, prima sadaku. Subhanallah ilali. Prima sadaku. Kako sadaku? Zekate vjernika, sadakatul fitre vjernika, sadake vjernika koji daju. Otkud Allah prima takvu sadaku? Otkud Allah prima zekat? Otkud Allah prima sadakatul fitre? Jel mu treba tu? Ne treba. Ali on kaže da je on taj koji prima tu sadaku. I vaje bilježi imamo Taberani u svojem Mu'ajjamu al-Kabiru i bilježi imam Mutaber u svojem tefsiru sa lancem prinosilaca koji nikakvoga prigovora ne ima. Da je Abdullah bin Mas'ud rekao inna sadaqate inna sadaqate taqa'u fi yedi Allahi qabla an taqa'a fi yedi sa'ili. Sadaka, prije nego što onoga koji traži, prvo padne, kaže, u ruku Allaha Đerleša. Ovako dolazi, Abdullah ibn Mas'ud govori. Ko je Abdullah ibn Mas'ud? Ashab Allaho, poslanika sa osaleme. Jel ovo Abdullah ibn Mas'ud može reći po svome nahođenju, po svome nekom ištihadu? Ili je ovo čuo od Allaho, poslanika sa Allaho, iako je ovo govor njegov, a se kaže, ovo ima status čega, refa. Zašto? Jer govori o stvarima koje su veoma opasne. Jeste. Ti da znaš, jer tu prvo padne u Allahovu ruku, prije nego što padne u ruku sajlom koji traži, moraš, to imaš dokaz šarijatski, da si čuo od nekoga. A šarijatski dokaz se uzma i samo iz Allahove knjige u njegovo vrijeme. I govori Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo padne u ruku Allahovu, a zatim u ruku onoga koji traži. Ha? Sad, ovdje odmah imamo sada raspravu sa kome? S kome odmah raspravu ovdje imamo? Sa Ešarijama, sa Maturidijama, sa Džemijama, sa Mu'tezinima, kažeš ta ruka gore, dole. Kao ruka, Allahova ruka, jedu Allahi, fauka idihim. Allahova ruka bila iza njihovi ruku, kako kažu uzvišeni. Lejse ke mitlihi šeji, wa huve sami'ul basir. Ništa njemu nalik nije. A ima vid i ima sluh. A ništa mu ne liči od njegovih stvorenja. A vid ima, ima. Sluh ima, ima. Kakav je, ne znamo. Zato i ovdje kažem, kakva je ruka, ne znamo. Ima ruku, ima ruku, za sebe kažem. Braćo moja draga, jedan puta Allah mi je svjedok, došao nam je jedan novac ili došao mi jedan novac za nešto da se proslijedi. Kad sam ga stavio u džep i poslije kad sam ga trebao proslijediti, vidio sam tada tek da taj novac ima specifičan miris. Pa sam ga pomirisao i mirisao je mirisom miska. To mi se dogodilo samo jednom. Da je onaj koji je proslijedio taj novac da pomogne Allahu Đalešanu vjeru i da nekome se dadne sadaka, namirisao je taj novac mirisom. Vjerovatno zato što je znao da je tako i selef radio. Kada bi htio da podijeli sadaku, ne bi došao, pa evo, izvadi džepa, evo, zašto?
nego bi dobro vodili račune, jer su znali da taj novac prije nego što dođe na mjesto na koje ona nijetio, dođe u čiju ruku? Ruku Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa nisu dozvolili da bude osim šta? Na mirisan. Najljepši mirisan koji su imali. Ah.